Konkurs je namenjen mladima starosti od 15 do 30 godina, a za cilj ima promovisanje volontarizma i aktivizma kod mladih. Na konkurs koji je otvoren 3. avgusta, a zatvara se 23. avgusta, mogu da se prijave udruženja mladih i neformalne omladinske grupe koje imaju projekte koje će sprovesti volonterski, a imaju za cilj unapređenje života u lokalnoj zajednici. Vi ste iz udruženja Sunce iz Kragujevca, koje je ove godine zaduženo za Podunavski, Šumadijski i Pomoravski okrug. Tako, šta je vaša uloga u realizaciji ovog konkursa? Što se tiče naše uloge, mi smo zaduženi za promociju, zatim za podršku mladima, odnosno grupama i udruženjima koje realizuju projekte i podršku finansijsko vođenje i podršku svakog drugog tipa. Pomenuli ste da mogu da se upišu formalne i neformalne grupe, tako, odnosno da se prijave. Šta je potrebno da urade? Postoji li obrazac? Da bi se prijavili, bilo da su registrovane udruženje mladih ili neformalna grupa, da pojasnim, grupa mladih ljudi koji su se prosto sakupili oko zajedničke ideje. Potrebno je da na sajtu udruženja Sunce ili na omladinskom portalu Mladi su zakon Ministarstva omladine i sporta skinu smernice, odnosno tekst samog konkursa i obrazac, vrlo prost obrazac za prijavljivanje projektne ideje.